Ovih vrelih letnjih dana ne smanjuje se nivo aktivnosti na uređenju javnih površina u opštini Vrbas. Mehanizovane ekipe poslovne jedinice čistoće od ranih jutarnjih časova su na terenu, bez obzira na otežane uslove rada zbog visokih temperatura, zaposleni rade po utvrđenom radnom vremenu i planu, a maksimalno se zalažu da komunalna higijena bude na visokom nivou. Pored redovnih poslova, obavljaju se i radovi po nalogu komunalne inspekcije. I ovog meseca po nalogu komunalne inspekcije radimo košenje svih prelaznih puteva gradu. I to prelazni put iz Bačkog Dobrog Polja, iz Feketića, Srbobrana, Kucure i Kule. Cilj javnog komunalnog preduzeća Komunalac Vrbas je da u kontinuitetu tokom godine organizuje razne akcije uređenja i da uz pomoć sugrađana podigne čistoću i izgled opštine Vrbas na viši nivo.